Javna medijska ustanova Radiotelevizija Vojvodini objavljuje konkurs za festival Ružova Zahradka 2020. Na konkursu za novi ruski narodni špivanki može učestvovati šitski zainteresovani osobi, s tim že ista osoba može biti koautor dvoch špivankoh. Prijava na konkurs še posila po pošti, abo osobnje na adresu Radiotelevizija Vojvodini, Radio Novi Sad za festival Ružova Zahradka 2020. Nje otverac, ulica Ignjata Pavlasa, číslo 3, Novi Sad. Konkurs otvoreni od dnja objavljovanja na web sajtu www.rtv.rs i u tižnjovih novinog Ruske slovo do 23. decembra 2019. roku. Festival bude otrimani 1. marca 2020. roku, a budu vyvedzeni 16 novih špivanki. Na festivalu budu dodeljeni penježni nagradi žirija i publiki. Šitski dodatni informaciji može dostati na telefon 021 210 1761 i na e-mail rusinska.radio@rtv.rs.